Behrambegova medresa u Tuzli će u Bosanskom kulturnom centru Tuzlanskog kantona organizovati predramazanski koncert pod nazivom Zvao bih te gospodaru. U srijedu 15. marta ove godine u 19 sati publici će se predstaviti hor i orkestar Behrambegove medrese. Horska sekcija jedna je od najbrojnijih u ovoj medresi. Horska sekcija u Behrambegovoj medresi je jedna od najaktivnijih sekcija. Ona broji 50 članova i na godišnjem nivou ima između 30 i 40 javnih nastupa. Projekat koji je do sada za nas najvažniji jeste predramazanski koncert koji će biti, ako Bog da, 15. marta u srijedu u 19 sati u velikoj sali Bosanskog kulturnog centra u Tuzli. To je projekat na kojem radimo zadnjih 5-6 mjeseci i specifičnost ovog koncerta jeste u tome što cijeli koncert izvodi naš orkestar i hor. Dakle, sve numere koje će biti na koncertu pripremaju učenici, članovi naše horske sekcije i orkestra. Na ovom jedinstvenom kulturnom događaju bit će predstavljeno 12 numera koji su samo mali dio bogatog kulturnog i duhovnog muzičkog nasljeđa kroz ilahije, kaside i sevdalinke. Zbog ovog koncerta sam jako uzbuđena i jedva čekam. Sviram klavir inače i zbog toga volim muziku, volim ilahije i ovo me jako raduje. Biće od ilahija, nekih naših najpoznatijih sevdalinki, kasida, tako da biće veoma zanimljivo i jedva čekam da nastupamo i da pokažemo što smo mi to pripremili, jer stvarno smo to pripremali od srca. Već 2,5 godine sam aktivan član horske sekcije, također i orkestra. I ovo već pripremamo jedno zadnjih 5-6 mjeseci. Program se sastoji od 12 numera, od toga su ilahije, kaside i sevdalinke. Predramazanski koncert Zvao bih te gospodaru samo je jedan u nizu projekata kojeg će Behrambegova medresa u Tuzli realizovati povodom nadolazećeg mubarek mjeseca Ramazana.